Pozdrav svima, u ovom videu radimo zadatke iz ortogonalne projekcije. U ovom videu ćemo se potruditi da odradimo sve tipove zadataka koji mogu da vam dođu iz ove oblasti. Prvi zadatak, izračunaj projekciju datih duži na pravu P. Dakle, imamo ovdje duž AB koja ima dužinu 3 cm. Njena projekcija bi u stvari bila, ovako idemo, prenosimo tačku A normalno na pravu, dakle ovdje A1, isto tako tačku B. Sad, s obzirom da je duž AB paralelna sa ovom pravom, onda će i dužina A1, B1, odnosno dužina projekcije te duži, biti ista, dakle 3 cm. Dakle, ovo je zato jer AB je paralelno sa pravom B. Ovdje imamo duž CD, ona je u stvari normalna, vidimo na pravu P ide pod pravim uglom. Tako da ako ja prenosim tačku C i tačku D, dakle one će se naći ovdje u istoj tački. C1 je jednako D1. Pa dužina C1, D1, s obzirom da je to samo tačka, je 0 cm. Ovdje imamo duž MN koja je dugačka 4 cm i vidimo da se tačka M nalazi na pravoj P, pa je M isto što i M1. A što se tiče tačke N, prenosimo je dakle normalno na pravu i ovdje će biti N1. Mi treba da odredimo dužinu M1, N1. S obzirom da imamo ugao od 30 stepeni, mi možemo ovako da produžimo do jednakostraničnog trougla. I u tom slučaju će ovdje biti 60 stepeni. Kod jednakostraničnog trougla visina deli stranicu na dva jednaka dela, pa će ovaj deo ovdje, N1, biti 2 cm. Nepoznatu dužinu ćemo naći uz pomoć Pitagorine teoreme. Dakle, postavimo Pitagorinu teoremu. Ovdje je 90 stepeni, tako da je hipotenuza u stvari 4 cm. Odnosno, ajmo ovako postupno. Mn na kvadrat će biti jednako. Dakle, jednaka teta je N1 na kvadrat. Pa imamo plus, druga kateta će biti M1, N1, pa na kvadrat. Odnosno 4 na kvadrat će biti jednako 2 na kvadrat plus, ovo nam je nepoznato, pa ćemo imati da je 16 jednako 4 plus M1, N1 na kvadrat, odnosno M1, N1 na kvadrat će biti jednako 16 minus 4, M1, N1 će biti jednako 16 minus 4 je 12, tako da ćemo imati koren iz 12. I ovdje imamo da je M1, N1 jednako. Ja 12 mogu da napišem kao koren iz 4 puta koren iz 3, pa kad izvučemo koren iz 4 to je 2, odnosno imat ćemo 2 korena iz 3 cm. I imamo još jedan ovdje primjer, imamo duž KL koja iznosi 5 cm i imamo ugao od 60 stepeni. Dakle, isto K će biti jednako K1 s obzirom da K pripada pravoj P. Tačku L prenosimo normalno na pravu i ovdje stavljamo L1. I sad opet ovdje imamo 90 stepeni, pošto je ovdje 60, sad će gore biti 30. Pa do jednakostraničnog trougla bi proširivali dakle ovako. Pošto je ovdje 5 cm, dakle ovdje će dole biti 2,5 cm. Dakle, kad imate ovaj pravougli trougao sa uglovima od 60 i 30 i 90 stepeni, dakle, ona stranica sa kojom zaklapa hipotenuza 60 stepeni je duplo manja. Dakle, ukoliko je ovdje hipotenuza 5, dakle ova stranica sa kojom se zaklapa ugao 60 stepeni bit će 2,5 cm. Što znači da mi već imamo dužinu K1, L1, ona je u stvari 2,5 cm, dakle polovina od hipotenuse. Idemo na drugi zadatak.
Krajnje tačke duži AB nalaze se sa iste strane ravni. Tačka A je od ravni alfa udaljena 3 cm, a tačka B 12 cm. Izračunaj dužinu ortogonalne projekcije A1, B1 ako je duž AB jednako 15 cm. Dakle, ajmo da nacrtamo prvo ravan. Znamo da se ravan crta kao paralelogram i u pitanju je ravan alfa, pa ćemo ovdje staviti alfa. Tačka A je od ravni udaljena 3 cm. Recimo, ako stavimo ovdje tačku A, ona će biti udaljena, dakle idemo pod pravim uglom, 3 cm, što znači da je u stvari dužina AA1 jednako 3 cm. A tačka B 12 cm, pošto je više udaljena, ja ću je staviti ovako malo dalje. I imamo tačku B1, što znači da je B1 jednako 12 cm. Izračunaj dužinu ortogonalne projekcije A1, B1, ako je duž AB 15 cm. Dakle, data nam je dužina ove duži AB koja iznosi 15 cm. Ono što mi treba da odredimo jeste A1, B1. Dakle, ovo ovdje nam je nepoznato x. Kako tražimo projekciju kada imamo ovako duž koja nije paralelna na ravan, a sa istih strana su obe tačke te duži? Tako što ovdje iz tačke koja je bliže ravni, u ovom slučaju to je tačka A, povučemo paralelnu pravu na ravan, odnosno paralelnu duž, možemo da kažemo. Ovo ovdje mogu da obeležim recimo sa B2 ili sa bilo kojim slovom želite. S obzirom da smo povukli paralelno, dakle ovdje je 90, ovdje je 90 stepeni, onda će i ova gore stranica biti ista, a i ova AA1 će biti isto kao i B1, B2, odnosno tu će biti 3 cm. S obzirom da je cijela dužina ove duži 12 cm, onda će ovaj gore deo u stvari biti 12 minus 3, odnosno on će biti 9 cm. Dakle, cijela dužina nam je 12, pošto je ovaj dole deo 3 cm, do 12 gore imamo još 9 cm. I sad ovdje smo dobili jedan pravougli trougao i tu naravno čim imamo pravougli trougao i dve poznate stranice, koristimo Pitagorinu teoremu. Dakle, nepoznata mi je kateta, x na kvadrat jednako, hipotenuza u ovom trouglu je dužina duži AB, odnosno 15 cm, pa će biti 15 na kvadrat minus, druga kateta nam je 9, dakle minus 9 na kvadrat. I sad imamo da je x na kvadrat jednako 225 minus 81. X na kvadrat će biti jednako, ovo je 144, samo x će biti koren iz 144, x će biti 12 cm. Dakle, dobili smo da je A1, B1 jednako 12 cm. Dakle, bitno je da povučete paralelno i da dobijete pravougli trougao. Kasnije, dakle, samo postavite Pitagorinu teoremu i dobit ćete nepoznatu dužinu. Idemo na treći zadatak. Krajnje tačke duži PQ nalaze se sa raznih strana ravni pi. Ako je rastojanje tačke P od ravni pi 1 cm, rastojanje tačke Q od ravni pi 2 cm, a dužina duži PQ jednako 6 cm, izračunaj dužinu P1 Q1. Dakle, crtamo sliku, imamo ravan pi i za razliku od prethodnog zadatka, sada nam se tačke nalaze sa raznih strani ravnih. Recimo, ovdje se nalazi tačka P i ovdje će biti P1. P1 u zadatku nam je dato da je 1 cm. Dakle, ovdje imamo 1 cm. Q od rastojanje je od pi 2 cm, pa ćemo rastojanje tačke Q od ravni pi je 2 cm i nalazi se sa raznih strana. Pazite kada crtate da napravite, dakle,
malo odstojanje od tačke P, jer vidite da je P Q 6 cm, tako da ima svoju dužinu i onda ćemo recimo ovde negde da stavimo Q i da ga preslikamo. Ovo je Q1 i iznosi ta dužina 2 cm. I ono što nam je dato jeste PQ, dakle ova duž prodire u stvari kroz ovu ravan. I imamo da je PQ 6 cm. Dakle QQ1 nam je bilo 2 cm, a PQ nam je 6 cm. Treba da odredimo P1, Q1. Ajmo da vidimo kako se to radi. Pa tako što, kao i malo pre, pravimo dakle neki pravougli trougao. I to u ovom slučaju P1, Q1 nam je ovo ovde. I paralelno od Q, dakle, prenesemo tu dužinu dole. I isto tako QQ1 ćemo preneti, napraviti ovde jedan, da kažemo, pravo ugaonik sa pravim uglovima. I, dakle, pošto smo ovo preslikali, ovo je nepoznata dužina x i ovde će biti nepoznata dužina x. QQ1 nam je 2 cm, pa će i ovaj deo ovde biti 2 cm. Sad, s obzirom da je PP1 1 cm, dakle, cela ova dužina ovde će biti 3 cm. I sad mi imamo pravougli trougao. Te imamo, dakle, s obzirom da je ova dužina PQ 6 cm, imamo dve poznate stranice, tražimo treću. U pitanju je kateta, a nju dobijemo kad od hipotenuze, od kvadrata hipotenuze, oduzmemo kvadrat druge poznate katete. Hipotenuza nam je u stvari duž PQ koja iznosi 6 cm, pa ćemo pisati 6 na kvadrat minus, ovdje imamo da je PP2 3 cm, dakle minus 3 na kvadrat. Mi u stvari sad posmatramo ovaj ovde pravougli trougao, da ga obeležim ako neko nije to uočio. Dakle, imamo ovu dužinu od 3 cm, imamo ovde x nepoznatu katetu, a hipotenuza nam je 6 cm. I onda će x na kvadrat biti jednako 36 minus 9, x na kvadrat će biti jednako 36 minus 9 je 27, pa će x biti jednako koren iz 27. X će biti jednako 27, možemo napisati kao koren iz 9 puta koren iz 3, pa x jednako 3 korena iz 3 cm. Dakle, odredili smo koja je dužina, dakle, nepoznate projekcije, dakle, QQ. P1, Q1 je 3 koren iz 3 cm. Idemo sad na četvrti zadatak. Imamo duž MN. M je element alfa, a N ne pripada alfa. Dakle, jedna tačka se nalazi na ravni, a druga je izvan te ravni. Dakle, obrazuje se ravni alfa ugao beta. Ako je dužina projekcije A1, B1, 6 cm, izračunaj dužinu duži AB ako je. A sad imamo više primjera. Ajmo da nacrtamo prvo pod A. Dakle, crtamo ravan alfa, tačka M se nalazi tu, a N se nalazi negde izvan. I imamo da je ovaj ugao, ajmo da nacrtamo projekciju N1. M1 će biti isto što i M. I imamo da je ovaj ugao prvo ovde 60 stepeni. Nama je sada data, ovo je u stvari N1, dakle 6 cm. U stvari nam je data projekcija. Treba da odredimo nepoznatu dužinu duži. Dakle, ovo ovde će biti znak X. Ajmo da vidimo. Dakle, ovo je kao kod onog prvog zadatka. Imamo ugao od 60 stepeni, ugao od 90 stepeni, treći ugao će biti 30 stepeni. I sad, ukoliko ste zapamtili da je hipotenuza duplo duža od katete sa kojom zaklapa ugao od 60 stepeni, odmah ćete vidjeti, dakle, s obzirom da je M1, N1 jednako 6 cm, onda bi MN trebalo da bude duplo veći, odnosno 2 puta 6, odnosno 12 cm.
centimetara. Ili ukoliko to ne pamtite, samo produžite ovdje gdje je 30 stepeni i ovdje gdje je 90 do jednakostraničnog trougla, pa s obzirom da visina deli stranicu na dva jednaka dela, onda i ovdje 6 cm, 6 plus 6 je 12, tako da su stranice po 12 cm, pa i MN jednako 12 cm. Pod B imamo da je beta 45 stepeni, dakle opet crtamo istu sliku. Imamo tačku M, imamo tačku N, preslikamo N1, ovdje sad imamo 45 stepeni, ovdje je naravno 90, jer projekcija uvijek ide po 90 stepeni. Pa s obzirom da imamo 45, onda će ova drugi ugo isto biti 45 stepeni. Dakle, ukupno mora da bude 180, a 45 i 45 je 90 i plus 90 to je 180. Dakle, ovo nam je 6 cm i imamo uglove 45 stepeni. S obzirom da su uglovi po 45 stepeni, znači da je ovo, osim što je pravougli, i jednakokraki trougao, pa će i ova stranica N1 biti 6 cm. Dakle, kraci su po 6 cm, a mi treba da nađemo osnovicu. S obzirom da je pravougli, to ćemo uraditi uz pomoć Pitagorine teoreme. Pa će MN na kvadrat biti jednako, dakle katete su po 6, 6 na kvadrat plus 6 na kvadrat, pa će MN na kvadrat biti jednako 36 plus 36, pa će MN biti koren iz 72, odnosno MN će biti koren iz 36 puta koren iz 2, MN će biti jednako 6 koren iz 2 cm. I rešili smo ovaj primjer. I imamo još jedan primjer kad nam je ugao 30 stepeni. Dakle, ako vam je dat ugao, bit će vam dat jedan od ova tri ugla. Imamo tačku M, dakle ista slika, tačka N, preslikamo N1 i M je jednako M1. Ovdje nam je sad 30 stepeni, a ovdje imamo dužinu 6 cm. S obzirom da je ovdje 30 stepeni, dakle produžit ćemo ovako naniže, pa ćemo imati dakle da je ovo što nam je poznato 6 cm, u stvari visina od tog jednakostraničnog trougla. Kako možemo da pronađemo onda ovo? Ukoliko tražite preko Pitagorine teoreme, dakle ovdje je 60 stepeni, koliko ja ovo obeležim, ne, morat ću ovo da obeležim s x jer mi je tako lakše, onda će MN u stvari biti 2 puta x. I kad radimo Pitagorinu teoremu, onda će 2x na kvadrat biti jednako, dakle jedna kateta je x, x na kvadrat, druga kateta je 6 plus 6 na kvadrat. I onda bi imali da je 4x na kvadrat jednako x na kvadrat plus 36. Dakle, rekli smo da je hipotenuza 2 puta duža od katete sa kojom zaklapa ugao od 60 stepeni. Zato sam obeležila kao x i kao 2x. Mogli ste i kao x i x polovina, ali onda je to malo teže za računanje. Zato sam ja odabrala da ovo bude x, a hipotenuza da bude 2x. I onda ćemo imati da je 4x na kvadrat minus x na kvadrat jednako 36, odnosno 3x na kvadrat će biti 36. X na kvadrat će biti 36 podijeljeno sa 3, x na kvadrat će biti jednako 12, odnosno x će biti koren iz 12, što znači da je x jednako koren iz 4 puta koren iz 3, što znači da je x jednako 2 korena iz 3 cm. Mi tražimo 2 puta x, odnosno MN nam je 2 puta 2 korena iz 3, odnosno MN će biti 4 korena iz 3 cm. Dakle, radili smo preko Pitagorine teoreme, a svakako ste mogli da se prisjetite da se visina jednakostraničnog trougla izračunava kao a koren iz 3 kroz 2. Pa u ovom slučaju nama je data visina, bilo bi da je 6 jednako a koren iz 3 kroz 2. Kad ovo unakrsno pomnožite, dobit ćete da je a koren iz 3 jednako 12, odnosno a će biti 12 kroz koren iz 3. Ovo bi moralo da se racionališe. I sad, ajmo ovako, ovdje da nastavimo.
imali bi 12 koren iz 3, kroz koren iz 3 puta koren iz 3 je samo 3, 3 i 12 se skrati i dobijete, dakle, isto 4 koren iz 3 centimetara. Dakle, ili preko visine jednakostraničnog trougla, ili, dakle, preko Pitagorine teoreme. To je sve za ovaj video. Pozdrav!